Izanalizirajte svojih 10 godina života, svojih 20, svojih 30, koliko god hoćete. Šta ćete pronaći? Pronaći ćete suštu suprotnost od onoga što ste se borili. Za šta ste se borili? Pa borili ste se da budete zadovoljni i srećni i da vam bude lijepo. E pa koliko minuta, sati i dana tog vašega života vam je bilo lijepo? Vjerujte, jako malo. Jako malo. I taman kad namirite nešto dunjalučki gledano, kuću, ne znam, auto, neki luksuz, nešto čini, sad ćeš sad ćeš malo da uživaš. Nećeš da uživaš. Nađi mi jednog koji je uživao. Tamo namiri materijalno, tamo žučna kesa, ne znam, bubrek, nešto, kamen, pomerio se, nije se pomerio. Gdje sad da se pomeri baš kad sam trebao? Ali on se baš tad pomeri. Ali je i to Allahova milost. Dok si se sekirao oko ovog, Allah dželešanu nije dao da se pomjeri. Jer šta da se pomjerio kamen tada, pa onda da te još pritisne ono što te čeka za 5 godina, čovjek ne bi izdržao, nego mu to Allah dželešanu rasporedi. Pa taman, onako dok se sekira za jedno, on mu premesti to da može nekako da premosti, da izdrži. Ali ako hoće pravo da proanalizira, jako malo rahatluka, Allahov robe, imaš na ovome svijetu. I zato se ne zanosi da ćeš ostvariti taj rahatluk. Jer rahatluk za ovdje nije predviđen. On je za tamo. Ovdje si došao da polažeš ispite.